Ženski fudbalski klub Spartak Jafa danas je najavio pokretanje škole fudbala za devojčice, pre svega učenice osnovnih škola. Iz tabora aktualnog šampiona Srbije i prošlogodišnjeg učesnika Lige šampiona ističu da je rad sa decom osnovni preduslov za napredak ženskog fudbala i da je cilj da devojčice treniraju, druže se i rastu u zdravoj atmosferi. Prvih 100 polaznica iz 8 subotičkih osnovnih škola udarit će prve temelje Spartakove škole fudbala i svoju prvu utakmicu će igrati sutra u sali tehničke škole Ivan Sarić, odnosno Mešca od 9 časova. Sve Subotičane, ljubitelje sporta, pozivamo da sutra dođu i podrže ovaj projekat za budućnost. Stekli su se svi uslovi nakon višegodišnjeg rada ovoga kluba da se još ozbiljnije pristupi budućim generacijama i ovo je danas jedan lep, svečan dan u gradu Subotici kada najavljujemo otvaranje fudbalske škole za devojčice u okviru fudbalskog kluba. Ovaj projekat ima višestruku značaj, a to je da će klub napraviti jednu novu strategiju gde će aktualni igrači, reprezentativci, budući treneri stažirati između ostalog u školama, gde ćemo imati svoje ogranke u okviru škola, gde ćemo sa profesionalnog fizičkog vaspitanja postaviti te sekcije fudbalske koje će imati svoj kontinuitet, a iz tog kvantiteta i te masovnosti zapravo praviti jedan jasan odabir, a to će više o tome struka. Ono što također želim da istaknem, pored izuzetno dobre saradnje koje klub ima sa lokalnom samoupravom i sa resorom za sport, mislim da je ovo još jača karika za neku našu buduću saradnju, jer je obaveza još i veća kada, pored aktualnog prvaka države, imate i 100 devojčica koje će trčati za loptom, kao što to i radi svaki drugi muški fudbalski klub. To je još i veća obaveza da učvrstimo našu i dosadašnju, naglašavam, izuzetno korektnu i dobru saradnju, jer da nije bilo podrške lokalne samouprave, resora za sport i omladinu, sigurno i ovi rezultati bi gotovo sigurno izostali, ne bi bili u ovoj meri kao što su danas. Kao što je Zoran rekao, turnir će se održati u subotu u srednjoj školi tehničkoj Ivan Sarić. Sa početkom u 9 časova i 30 minuta počinje zvanično takmičenje. Imamo 8 osnovnih škola, znači 4 četvrtfinala, dobit ćemo pobednike, dobit ćemo jednu masovnost. Meni je izuzetno zadovoljstvo što su mi kolege pomogle u tome, dale su svoj maksimum, a sve vas stvarno pozivam da dođete, da prisustujete zanimljivim utakmicama i da uspemo da pomognemo fudbalskom klubu Spartak, ženskom fudbalskom klubu Spartak da stvori jednu pionirsku omladinsku selekciju i da zamene ove sadašnje igračice u budućnosti i da postignu još bolje rezultate. Ono što je jako važno takođe da decu usmerimo na sportske terene, da jednostavno svi ovi deformiteti koji se javljaju usled sedenja za stolicom po ceo dan i sedenja u fotelji, jednostavno i prebacimo na teren da se razvijaju i da putuju, stvaraju prijateljstva, da se takmiče i da izrastaju prave ličnosti i jednog dana prave roditelje. Ono što mogu da kažem da klub razmišlja evropski, pokušamo da oformimo te najmlađe selekcije, jer to je bio veliki problem naših klubova, jer su devojke kod nas počele da treniraju sa 13-14 godina, dok na zapadu je taj početak pomeren sa nekih 6-7 godina i tu je velika razlika već u samom startu. Pozivam sve građane, pozivam sve devojčice i medije da jednostavno sutra budu u toj hali, da podržimo tu decu, da to protekne u najboljem redu.